Kako prenosi televizija N1, u Berlinu je organizovan skup gradonačelnika sertifikovanih gradova i opština jugoistočne Evrope s ciljem upoznavanja predstavnika opština i gradova sa novim mehanizmima i modelima za promociju investicija. Na skupu su učestvovali predstavnici 10 gradova i opština iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Makedonije, gde su bili u prilici da predstave investicione potencijale zainteresovanim ulagačima, a skup je bio i u znaku prezentacije opštine Pirot, koja je 2010. godine dobila sertifikat kao opština sa povoljnim poslovnim okruženjem i 2012. godine je uključena u regionalni program sertifikacije opština sa povoljnim poslovnim okruženjem, koji je NALED sproveo sa odabranim partnerima na teritoriji Makedonije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Kako je za televiziju N1 izjavio Vladan Vasić, predsednik opštine Pirot, dobijeni sertifikati u mnogome su unapredili kvalitet usluga i informacija koje opština pruža privrednicima. Upoznali smo naš sistem. Znači, videli smo koliko smo mi imali birokratije, šta smo mogli da otklonimo. Uveli smo neke nove procedure, neke nove institucije, Savet za privredu, uradili smo strategiju razvoja opštine. U privrednom smislu preispitujemo svoje ciljeve. Uveli smo Kancelariju za lokalni i ekonomski razvoj, jednu bolju prezentaciju opštine i bolju saradnju sa investitorima. To je možda donelo neke investicije kao što je Michelin, sigurno nije bilo presudno, ali to je jedna kockica u moru stvari koje smo uradili da opština Pirot ima veći broj zaposlenih, da ima smanjenje nezaposlenosti i da se otvore radna mesta. Ova poseta imala je i edukativni karakter, jer su učesnici skupa bili u prilici da se upoznaju i sa najboljom poslovnom praksom u nekoliko nemačkih gradova i opština. Tokom razgovora u Nemačkoj agenciji za trgovinu i investicije poručeno je da je upravo Jugoistočna Evropa druga najpoželjnija destinacija za nemačke investitore posle zemalja Evropske unije i da bi gradovi i opštine zemalja u regionu trebalo da jasno definišu oblasti u kojima su najkonkurentniji i za njih potencijalnim investitorima ponude najbolje uslove.